dobro zove, da je ovak se pomenuta prođu. Da je gleda to on dobro, da te ga zabla se pitao. Thank you.
Thank you.
Thank you.
pa gleda. Sutra ćemo u vode ono. Najljepše tako pođe.
Thank you.
da suze obriše, sve. Thank you.
Thank you.
Jednom te semafor, 61. Čija pravo? 61.